Takmičari streljačkog kluba Jagodina 92 učestvovali su minulog vikenda na dva značajne takmičenja, drugom kolu Kupa Srbije u Novom Sadu i trećem kolu Lige Centralne Srbije u Paraćinu i vratili se sa značajnim ostvarenjima. U subotu i nedelju u Novom Sadu održano je drugo kolo Kupa u gađanjima kalibarskim oružjem za juniore i seniore, gde su nastupili svi reprezentativci, među njima i naš Lazar Kovačević u juniorskoj kategoriji u disciplini 3x40 metaka, osvojio je zlatnu medalju, kvalifikovao se za finale za seniorsku kategoriju, nastupio je u finalu i zauzeo je šestu poziciju. U kategoriji juniora takođe, ali u disciplini 60 metaka ležeći, osvojio je srebrnu medalju, a u seniorskoj kategoriji se takođe kvalifikovao i zauzeo je petu poziciju. Mlada takmičarka Milica Nikolić zauzela je 8. i 11. mesto u ove dve discipline. Takođe je domaćin Paraćin bio mladim takmičarima u gađanju serijskom vazdušnom puškom, pioniri i pionirke. Naši takmičari su imali takođe dobre rezultate u pratnji trenera Rastka Mihajlovića. Darko Spasojević i Damjan Miladinović zauzeli su treće i drugo mesto u kategoriji pionira, dok je u kategoriji pionirki Katarina Stanković zauzela treće mesto, a Milica Stanović je bila četvrta. Najbolji jagodinski strelac Lazar Kovačević je u sastavu državnog tima za nastup na svetskom kupu u Minhenu. Forma odlična, tako da kažem, spremamo se za seniorski svetski kup koji će održati u Minhenu, pa nadamo se podjednako dobrim rezultatima. Šta bi za tebe sa svetskog kupa bili dobri rezultati? Pa sa dobri rezultati sa seniorskog svetskog kupa bi naravno bili taj ulazak u finale, pošto je to je veći rang od juniorskog, pa nadamo se možda i nekoj medalji. Svetski kup u Minhenu počinje 17. maja.